9 klizišta sanirano je na regionalnom putu, dionica od sela Mačkovac ka Piperima u opštini Lopare. Ovaj putni pravac oštećen je u klizištima 2014. godine, kada su ovu lokalnu zajednicu pogodila velika klizišta. Sanacija ovog puta doprinijeće boljoj saobraćajnoj povezanosti i lakšem životu mještana ovog kraja. Evo danas uz pomoć vlade, Ministarstva saobraćaja i veza, puteva Republike Srpske, na opšte zadovoljstvo građana uspostavljena je bolja putna komunikacija sa centralnim delom opštine. Vrijednost ove investicije je 400.000 maraka, a sredstva su obezbijedili Ministarstvo saobraćaja i veza Republike Srpske i javno preduzeće Putevi Republike Srpske. U pitanju su 9 klizišta. Kao što znate, klizišta ugrožavaju bezbijednost saobraćaja, a time i svakodnevni život ljudi, a nama su bitni ljudi. Na projektu je radilo domaće preduzeće, Bilj na put i uposleni su domaći ljudi iz ovoga kraja. Želim da naglasim da je vrijednost projekta 400.000 konvertibilnih maraka i da je svaki dinar se zna kako je utrošen. Ovim smo dobili moderniju i bezbjedniju saobraćajnicu. Nastavit ćemo ovim tempom da radimo i da saniramo sva klizišta u Republici Srpskoj, bez obzira u kom dijelu se nalazi. Ovo područje traži intenzivnija ulaganja kako u rehabilitaciji, tako i u izgradnji nove putne mreže, rekao je resorni ministar Đorđe Popović. Još uvijek egzistiraju strahovite posljedice poplava iz 2014. i neophodna su još dodatna ulaganja da bi se građanima Majevice život učinio lakšim, barem što se tiče međusobne komunikacije. Javno preduzeće Putevi Republike Srpske pokazuje izuzetnu osjetljivost i reaguje uvijek tamo gdje je najneophodnije i zaista iznalazi značajna sredstva kako bi sanirala posljedice poplava, a tako i redovno i kapitalno održavala kako magistralne, regionalne, tako i priključke na te iste puteve. Kada je riječ o Bijeljini i Ugljeviku, Nešić je istakao da će biti urađena pasarela, put Vršani Bijeljina i obilaznica oko Ugljevika.